Nakon intervjua u oslobođenju kojim je fra Ivo Marković pokušao potvoriti rej Sul Lemu i islamsku zajednicu da su Hrvatima nametali svog čovjeka, reagovao je rej Sululema, Lema dr. Husein Efendija Kavazović, kazavši da se radi o neistinama te da su to isti stavovi koje plasira HDZ i dio svećenstva katoličke crkve i Franjevačke zajednice u Bosni i Hercegovini. Ne znam zbog čega se krivica i odgovornost nameće islamskoj zajednici u jednom međuhrvatskom političkom obračunu. Zašto to Fraj Ivo Marković čini? Upitao je Rej Sululema u razgovoru za portal Preporod Info. Fraj Ivo Marković ponovo se oglasio u oslobođenju, ovog puta kazavši da je dobro poznato da se prigodom posljednjih izbora masovno pozivalo muslimane po institucijama islamske zajednice na princip dva naspram jedan, dakle dva glasa za Džaferovića, jedan za Komšića i slično. Fraj Ivo ponovo nije ponudio dokaz za svoje tvrdnje, niti je naveo o kojim se institucijama radi. Komentarišući reakciju Fraj Ive Markovića, Rej Sulu Lema je kratko kazao Mislio sam da možemo razgovarati argumentima, a ne manipulativnim tehnikama poopćavanja. Podsjećanja radi, Marković je ranije potvorio res u i islamsku zajednicu kako su Hrvatima nametali svog čovjeka, aludirajući opet na izbor Željka Komšića u predsjedništvo Bosne i Hercegovine. Meni nije poznato koje je pravo hrvatskog naroda Željko Komšić povrijedio ili doveo u pitanje. Gospodin Frajivo Marković upućuje prigovor meni, ali islamskoj zajednici da sam sudjelovao u izboru Željka Komšića, što je potpuna neistina. Stavavi koje je iznio Frajivo Marković su isti stavavi koje je plasira HDZ i dio svećenstva katoličke crkve i Franjevačke zajedn se u Bosni i Hercegovini. Do sada nisam reagovao na ove objede na moj račun, iako je islamska zajednica u nekoliko navrata demantirala ovo zlonamjerno podmetanje, kazao je rej Sulu dr. Husein Efendija Kavazović. Ja kao čovjek ne mogu pristati na diskriminaciju bilo kojeg čovjeka u Bosni i Hercegovini, pa ni Željka Komšića, zašto bih? Drugo je pitanje da li njegova kandidatura doprinosi relaksaciju odnosa između Hrvata i Bošnjaka, da li pomaže ili odmaže Bosni i Hercegovini. Za mene je važno da se u Bosni i Hercegovini poštuje korpus vitalnog nacionalnog interesa svakog naroda, ali je još važnije da se poštuju ljudska i građanska prava, poručuje rej Sululema Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini dr. Husein Efendija Kavazović.